Muslimanski kalendar je mjesečeva, godina ovog kalendara je kraća 10 dana od godine sunčevog. Ovakav način računanja vremena usvojen je za vrijeme halife Omera, a za početak računanja vremena uzeta je hidžra. Hidžra je preseljenje Muhameda alejhiselama iz Mekije u Medinu, koje se dogodilo 622. godine. Za muslimane je hidžra jedan od najznačajnijih datuma u povijesti ne samo islama, nego i povijesti čovječanstva. Resul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović ukazao je na važnost hidžre te da se muslimani širom svijeta svake godine prisjećaju hidžre Allahovog poslanika Muhameda alejhiselama iz Mekije u Medinu, datuma koji je predstavljao prekretnicu u historiji islama i početak muslimanskog kalendara. Hidžra je bila i ostala trajno nadahnuće u životu svakog muslimana i muslimanke. Ona sa sobom nosi poruku o vrijednosti domovine, sigurnosti i slobode, istakao je Rejs Kavazović u čestitki. Zato je početak nove hidžetske godine prilika da obnovimo svoj zavjet Bogu, a zatim svom narodu i domovini. Po takvimu rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, večera sa akšam namazom, nastupa nova 1442. hidžetska godina.